Ruski predsjednik Vladimir Putin u Ukrajini neće postići svoje ratne ciljeve, poručio je danas njemački kancelar Olaf Scholz. Obraćajući se u Bundestagu, Scholz je rekao da će se Ukrajina uspješno odbraniti i da će je Njemačka u tome podržati oružjem, financijski i na sve druge načine, sve dok to bude potrebno. Putin je vjerovao da može razjediniti Evropljane, ali je postigao suprotno, poručio je Scholz. Ukazao je da Putin koristi energiju i glad kao oružje i da mu ni to nije pomoglo u borbi protiv jedinstva Evrope. Scholz je, govoreći o energetskoj krizi, kazao da je cena energenata previsoka i da mora biti smanjenja. Preneo je da će se na samitu Evropske unije razgovarati o tome kako smanjiti cene struje, gasa, nafte i grejanja. Jedan od instrumenata za smanjenje tih cena je, kako ističe, kočnica za cenu struje koju je njemačka vlada usvojila, a koja je u skladu sa evropskim putem. Kada je reč o gasu, ukazao je da će tu biti nešto teže jer predlog Evropske komisije za uvođenje maksimalne cene nosi rizik da bi proizvođači gasa mogli po većoj ceni da prodaju gas drugima, a ne Evropskoj uniji. Zbog toga je, ističe, važno da se Evropska unija uskladi sa drugim velikim potrošačima gasa kao što su Japan i Koreja.